I pored problema sa epidemijom virusa korona, radovi na parohijskom domu imaju svoj kontinuitet. Projekat je veliki i iziskuje dosta sredstava i prema rečima starešine hrama Svetog Arhangela Gavrila, ove godine se uradilo i više od očekivanog. Završena su dva velika posla, a to su ugradnja stolarije i krov. Ukupna vrednost ovih radova iznosi oko 4 miliona dinara. Urađena je pokrivka, stavljen je napokon krov, što kad se pogleda veliki objekat to možda i ne znači, ne znači nešto mnogo, ali opet kao što rekoh, sa te finansijske strane ogromna investicija od nekih skoro 2 miliona dinara. U tom kontekstu je to jedan ozbiljan poduhvat. Jednu po jednu stavku, jednu po jednu stvar, tako da kažem, otkačujemo, u kontinuitetu smo, ne stagnira se. Prijeto smo stavili stolariju, sada krov, nadam se da ćemo stići u toku jeseni možda čak da uradimo vodovodnu i elektroinstalaciju. Pored problema u finansijskom smislu javljaju se i problemi sa radnom snagom, pogotovo sa radnicima koji su potrebni za radove koji predstoje. Na sreću, kako kaže sveštenik Petar Lazić, kompletan rad što se tiče vodovoda i kanalizacije doniraće lokalna privatna firma, a u toku su pregovori i za materijal. Za elektromaterijal obećanje je dobijeno od ljudi iz EPS-a i šanse su velike da se dobije materijal u celosti. Nama ovdje konkretno kad je u pitanju parohijski dom i radovi, nije novac jedini koji je neophodan i nije novac taj koji nam, samo novac koji može da nam završi. Bilo koji vid pomoći, da li u nekom građevinskom materijalu, da li u novcu, da li na bilo koji drugi način se može pomoći. I mi od toga imamo, naravno, izvlačimo maksimum i imamo sigurno veliku korist. Veliku podršku u čitavom ovom projektu pružila je lokalna samouprava, parohijani i mnogobrojne radne organizacije. Komunalno javno preduzeće Zlatibor ove godine po prvi put je dalo svoj doprinos u uređenju dvorišta i taj vid saradnje će se i u budućnosti nastaviti. Od velikog značaja su i radovi na obnavljanju vodovodne instalacije u starom parohijskom domu, na čemu su sveštenici Čajetinske parohije izuzetno zahvalni.